Poštovani gledaoci Herceg televizije, dobar dan na početku još jednog izdanja naše informativne emisije. Vijest dana je da je u Trebinju danas održana zajednička sjednica vlada Srbije i Srpske. Evo preporuke da svakako ostanete sa nama. Trebinje, održana 9. zajednička sjednica vlada Srbije i Srpske, najavljene milionske investicije. Premijeri Srbije i Srpske sa gradonačelnikom Petrovićem zvanično otvorili Vrtić Srbija. Posao za 165 Trebinjaca. Do kraja septembra u Hercegovinu stiže specijalna mašina za rekultivaciju zemljišta. Vrijeme sutra, sunčano i toplo. Deveta zajednička sjednica vlada Srbije i Republike Srpske, na kojoj su osim dvije predsjednice Željke Cvijanović i Ane Brnabić prisustvovali i svi resorni ministri dvije srpske vlade, grad Trebinje danas je pozicionirala u centar političkih zbivanja. Preko 40 novinarskih ekipa iz regiona pratilo je ovaj za grad Trebinje istorijski dan. I naša ekipa bila je na terenu. Ostanite sa nama i u nastavku jer gost u studiju Herceg televizije biće Dragan Lukač, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske. Nakon završene 9. po redu zajedničke sjednice vlada Republike Srpske i Srbije, premijerke Željke Cvijanović i Ana Brnabić zaključile su da nikada nisu bile jače političke, ekonomske, sportske i kulturne veze ove dvije srpske zemlje, kao i da ne postoji oblast u kojoj nisu uspostavili mostove saradnje. Na današnjoj sjednici zaključeno je 16 važnih zaključaka, a ono što su premijerke posebno istakle, izgradnja dvije zajedničke hidroelektrane, čija je ukupna vrijednost 200 miliona eura. Srpska i Srbija po prvi put radiće na zajedničkom projektu u oblasti energetike. U pitanju su hidroelektrana Foča i hidroelektrana Paunci, ukupne snage 90 megavata. Vrijednost investicije je 200 miliona eura. Konkretne aktivnosti u realizaciji mogu se očekivati već u septembru mjesecu. To biti prvi put da zajedno, dakle, naše i Republika Srpska i Republika Srbija, naše elektroprivrede realizuju jedan tako važan projekat i ja se nadam da će to biti samo način da se otvore vrata za svu buduću saradnju u oblasti energetike gdje raspolažemo ogromnim resursima, ogromnim potencijalima. Postoje izuzetni hidropotencijali koji do sada nisu, pre svega na Drini, koji do sada nisu bili iskorišćeni zbog nedovoljne regionalne saradnje. Nadam se da će ovo biti samo jedan dobar signal koji će onda u stvari uslediti, usloviti i dalju saradnju i sa Republikom Hrvatskom i sa Crnom Gorom. Među 16 važnih zaključaka današnje sjednice je i oblast namjenske industrije, angažman domaćih preduzeća u Srbiji, oblast bezbjednosti i borbe protiv organizovanog kriminala. Veliki pomaci napravljeni su i u oblasti turizma, kao i u zapošljavanju mladih, u čije svrhe vlada Srbije uložila 1 000 000 evra. Samo u ovoj godini Srbija je u Srpsku investirala 8 750 000 eura. Od toga u gradu Trebinju, duhovni centar Mrkonjići, rekonstrukciju starog grada, izgradnju vrtića Srbija. Nakon sastanka sa gradonačelnikom Lukom Petrovićem, premijerka Brnabić najavljuje i nove investicije. Gradonačelnik Trebinje je kandidovao dve važne teme za samo Trebinje, hoću to da pomenem zbog građana Trebinja, to je pomoć Agrarnom fondu grada Trebinja i da ispitamo mogućnost ponovnog rada Instituta za krast i zahvaljujući stvarno punoj podršci Vlade Republike Srpske, mi smo danas usvojili zaključak da ćemo na obe ove inicijative raditi. Značajni pomaci učinjeni su i u oblasti saobraćajne komunikacije između dvije zemlje. U prvom redu izgradnja autoputa Banja Luka-Doboj, kojim se planira stići do Srbije. Premijerke su izrazile žaljenje što na mostu Bratoljub ni godinu dana nakon izgradnje nije otvoren granični prelaz,
obzirom da su obe vlade izvršile sve svoje obaveze. Kad hoćete da dobijete odgovor sa nivoa BiH, a ja sam tražila taj odgovor, onda mi u savjetu ministara kažu da je problem upravi za indirektno oporezivanje, a upravi za indirektno oporezivanje mi kažu da nisu dobili objašnjenje, signal, instrukciju ili šta već od savjeta ministara. Prema tome, tako to izgleda, dakle, realizovati poslove na nivou Bosne i Hercegovine. Izgleda nikako. Kad god dođete na operativni praktični teren, dakle, ništa, nema nikakvog pomaka, a kad dođete na politički teren, onda stvari bivaju još gore. Ja se bojim da ovo neko namjerno opstruiše. I žao mi je zbog toga, zato što naravno uložen je ogroman novac, uloženi su ogromni napori i ovo je mnogo važno za građane, dakle, i Republike Srbije i Republike Srpske, ta komunikacija je izuzetno važna. To nije stvar politike, to ne sme da bude stvar politike. To je svakodnevni život građana, koja god vlada, da li vlada na nivou Republike Srpske ili na nivou federacije, mora da radi u interesu građana, svih građana. Ovde građani imaju, svaki dan vide gotov most, ali ne mogu ga preći. Dakle, ja molim još jednom da se uozbiljimo oko ovoga, nemojte da pravimo političku priču oko ovoga, dajte da budemo efikasni, dajte da radimo u službi građana, ništa više što mi možemo da uradimo, mi nemamo više šta da uradimo, mi smo završili naš posao, mi smo investirali novac, hajde da otvorimo granični prelaz. Na današnjoj sednici potpisani su i memorandumi o saradnji u oblasti energetike, o međusobnom priznavanju velikih licenci i razmjeni iskustava u oblasti izdavanja e-građevinskih dozvola, te sporazum o saradnji u oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija. A gost u studiju Herceg televizije je gospodin Dragan Lukač, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske. Gospodine Lukač, dobar dan i dobro nam došli u program Herceg televizije. Dobar dan. Evo, danas ste prisustvovali sjednici vlada dviju države, Srbije i Srpske. Potpisan je i memorandum. Šta će to konkretno značiti? Mislim da je ovo danas jedan veliki dan za Republiku Srpsku, naročito i za Trebinje, s obzirom da se odlučilo da se baš u Trebinju održe sjednica dvije vlade. Ovo je deveta po redu sjednica vlade Republike Srpske i Republike Srbije, što znači da ta saradnja je u kontinuitetu svake godine sve bolja, sve značajnija, samim tim i potpisivanje određenih sporazuma i memoranduma koje smo danas potpisali su od velikog značaja, naročito infrastrukturnih projekata koje će sigurno u nekom budućem periodu kada budu završeni donijeti veliku dobrobit Republici Srpskoj, ali i Hercegovini. Istog razloga je odlučeno da se ta sjednica održi ovdje. Također, Ministarstvo unutrašnjih poslova ima jednu veoma dobru saradnju sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srbije. Ja sam danas zajedno sa ministrom Stefanovićem potpisao jedan sporazum o saradnji u oblasti informacijno-komunikacijonih tehnologija, znači razmjeni iskustava, tehničkih dostignuća, znanja po pitanju borbe protiv sajber kriminaliteta, koje su neka nova krivična djela koja se sve više pojavljuju i za koje možemo da kažem da Policija Republike Srpske uspješno radi. Iz tog razloga svakako ćemo na primjenom ovog sporazuma dignuti to i na jedan veći nivo u saradnji sa Policijom Republike Srbije. Evo, vidimo, saradnja sa Policijom Republike Srbije zaista je sjajna. Kako možete ocijeniti saradnju sa ostalim policijama u regionu? Pa, Policija Republike Srpske sigurno ima najbolju saradnju upravo sa Republikom Srbijom. Najznačajniju i to veoma dobro funkcioniše po pitanju, naročito po pitanju organizovanog kriminaliteta, razmjene tih informacija, kretanja tih lica koja su nam bitna i na teritoriji Republike Srpske i Republike Srbije. Mislim da smo uspjeli mnogome spriječiti da neka lica koja počine teža krivična djela u Republici Srbiji i bježe u Republiku Srpsku da bi ovdje našli neko utočište, ali već smo do sada mnoga od tih lica za teška krivična djela i ubijstva i razbojništva i pljačke i slična teška krivična djela uhapsili na teritoriji Republike Srpske na osnovu zahtjeva policije iz Srbije i isporučili ih putem međunarodne pravne pomoći i isporučili ih njima za dalje procesuiranje. Također, na osnovu naših zahtjeva za nekim kriminalnim licima koje su napravili krivična djela u Republici Srpskoj i bježe u Srbiju, uspijevamo da pronađemo na teritoriji Srbije i da budu isporučena. Što znači da je to jedna veoma dobra saradnja. Ne možemo da kažemo da baš takvu plodonosnu saradnju imamo sa Hrvatskom, ali imamo i sa drugim evropskim
policijama i poput Slovenije, Italije, Francuske, Švedske, Austrije po pitanju šverca oružja, droge, raznih drugih vidova teških krivičnih djela po pitanju terorizma također, razmjene informacija i ljudi sa kojima sarađujemo, koji imamo već direktne saradnje između naših inspektora sa ljudima koji rade na tim poslovima u drugim zemljama. Proveli smo do sada mnogo međunarodnih akcija upravo na otkrivanju takvih lica. Na osnovu nekih naših informacija hapšeni su i u europskim zemljama ljudi koji imaju veze sa terorizmom, veze sa teroristima, izvršenju nekih terorističkih akata, ali također i šverca oružja, droge i sličnih stvari, tako da se postižu dosta dobri rezultati. Evo, nekako nameće se kao vrlo aktuelno pitanje migrantska kriza. Kako vidite ovaj problem i da li i na koji način migranti ugrožavaju poziciju građana Republike Srpske u ovom trenutku? Policija Republike Srpske se potpuno ste angažovala po pitanju migrantske krize i u zaštiti same granice. Znate da postoji zahtjev granične policije koja nema dovoljno ljudi, sredstava ni mogućnosti da zaštiti granicu, naročito granicu između Bosne i Hercegovine i Republike Srbije, odakle imamo i najveći priliv migranata. Jedan manji dio, ali također postoji sa strane granice koja gravitira prema Crnoj Gori, ali ipak je najizražajnije to prema Srbiji. Možda i više u području Zvornika i Bijeljine nego ovdje u Hercegovini, mada i ovdje u Hercegovini imamo prelazaka i pojave migranata. Mi smo do sada rasporedili 80 policajaca iz Republike Srpske na granicu zajedno sa graničnom policijom gdje imamo zajedničke patrole i radimo na zaštiti granice. To svakako nije dovoljno. S obzirom da je to jedna veoma, veoma duga granica koja može da se pređe na mnogim mjestima i taj broj ljudi jednostavno ne može da pokrije kompletnu granicu. Granična policija nema više ni resursa ni mogućnosti da tu radi. Znate da je bio zahtjev i od strane našeg predsjednika Dodika da se uključe oružane snage BiH koje bi trebalo da štite granicu, međutim oni nemaju zakonske mogućnosti u tom domenu. Mi možemo da angažujemo svakako još određen broj policajaca iz Republike Srpske na zaštite granice. Bio je, mislim, jedan neprimjeren pokušaj od strane ministra Mektića, od strane federalne policije da pokušaju da uključe federalnu policiju u Republici Srpskoj u zaštiti granice i to ne možemo da dozvolimo. To jednostavno nije ni potrebno jer možemo još uvijek iz naših resursa da angažujemo dosta veći broj ljudi u zaštiti granice. Da li će on biti dovoljan, to zavisi od broja priliva migranata. Do sada je vrlo teško reći koji je broj ljudi ušao u Bosnu i Hercegovinu, ali on svakako prešao već odavno 10.000. Procjene su sada nekada da između 4.000 i 5.000 ljudi koji su uglavnom sa Bliskog istoka se nalaze u Bosni i Hercegovini. Mnogi od njih pokušavaju da idu dalje prema zapadnim zemljama. Međutim, Hrvatska je već prilično zatvorila svoju granicu. Nemoguće također da zatvori čitavu granicu jer je veoma dugačka prema Bosni i Hercegovini. Ali najveći broj migranata se nalazi upravo na području Unsko-sanskog kantona, znači Bihaća, Kladuše, odakle pokušavaju da uđu u Hrvatsku. Mnogi od njih mislim da će prezimiti u Bosni i Hercegovini s obzirom da Hrvati sve više zatvaraju svoju granicu, ne dozvoljavajući da idu dalje prema Europskoj uniji iz razloga što to zahtjev iz europskih zemalja da ne dozvoli se njihov ulazak jer se radi o nelegalnim migracijama i uglavnom se radi o ekonomskim migrantima. U zadnje vrijeme najveći broj ih se pojavljuje iz Pakistana, iz Irana, znači iz zemalja koji trenutno nema ratnih dejstava, manje iz Sirije, iz Iraka koji je recimo u onoj velikoj migrantskoj krizi koja je protutnjala ovom balkanskom rutom su najviše bili upravo iz tih zemalja. Znači ovdje se radi o ekonomskim migrantima koji ne mogu ni dobiju azil i do sada nisu izdati azili, ali šta da radite sa živim ljudima koji jednostavno kad im zatvore granicu prema Europi, a već su ušli u Bosnu i Hercegovinu, oni će morati da ostanu tu. I to jeste veliki problem za Bosnu i Hercegovinu. Mislim da vlasti sa nivova Bosne i Hercegovine, znači sa zajedničkih organa, apsolutno nisu ni prepoznali na vrijeme, jer su dugo vremena pričali da neće biti uopšte nikakve migrantske krize, da se ovdje migranti neće pojaviti, da njima nije interesantna Bosna i Hercegovina. Možemo da sada vidimo da to nije tako, da se svaki dan pojavljuje sve više migranata. Policija Republike Srpske svaki dan skoro oko 100 ljudi koji su nelegalno ušli u Bosnu i Hercegovinu privede.
i preda u nadležnost zajedničkim organima, koji, čini mi se, ne znaju šta da rade sa njima. Vidite da se pokušaju organizati neki kampovi za koje smo mi rekli da nema prostora na prostoru Republike Srpske gdje se mogu organizati takvi kampovi, da nemamo resursa i da nećemo dozvoliti zadržavanje niti pravljanje kampova na teritoriji Republike Srpske. Onda se u zadnje vrijeme se pokušalo da organizuju neke kampove na teritoriji uglavnom povratničkih srpskih opština na prostoru Krajine, to jest uglavnom na prostoru Petrovca. Imate jedan broj srpskih povratnika koji se tamo vratili, koji je prilično teško živi i sada im samo treba još da imaju u svom susjedstvu ljude za koje ne znaju ni ko su, ni šta su, ni odakle su. Mnogi od njih su i bili tamo u nekim ratnim dejstvima, spremni na mnoga krivična djela koje vidimo iz dana u dan da se dešavaju na teritoriji gdje se pojavljuju migranti, poput i teških krivičnih djela, čak obračuna između njih i ubistava i pljački i pokušaje silovanja i krađa, provala kuća i tako dalje. To je jednostavno, ako se uradi da se takvi ljudi dovedu na prostor Petrovca, gdje se uglavnom, možda je opština gdje se najviše vratilo srpsko žive povratnika u Bosni i Hercegovini, ti ljudi neće moći tamo da opstanu, neće morati ponovo da napustiti svoje ognjišta. Ali to je neprimjereno zato što se dešava u nekih ljudi koji se nalaze u zajedničkim organima, koji su upravo Srbi i koji jednostavno to ne shvataju i pokušavaju da, ne znam za čiji račun, da naprave tamo nekakve kampove. Mislim da povratnici Srbi koji su tamo ne mogu i neće to da dozvoli, oni su već digli svoj glas protiv toga, tako da nadam se da će odustati od te priče, da ti ljudi ipak mogu da ostanu na svojim ognjištima koji su uspjeli teškom mukom ponovo da obnove i da nekako žive tamo. Ali da ta priča ne bi prošla tek tako i rukovodstvo Republike Srpske, tako reći, svakodnevno ukazuje i skreće pažnju na taj problem. Znači upravo da im se ne dozvoli naseljavanje na području tih povratničkih srpskih sela, što je jako bitno, znači provlači se i kroz medije. Pa svakako ovo što smo upravo govorili, dosta je tu povratnika Srba koji se vratili, ali je mnogo više ostalo praznih kuća, jednostavno praznih čitavih sela. Ako ti migranti ostanu ovdje i prezime, oni će ući u te kuće i oni će ih koristiti, oni neće živjeti po šatorom na nekoj livadi. A to predstavlja dalju opasnost za imovinu tih Srba povratnika koji više nikad neće moći da raspolažu sa svojim imovinom na pravi način, što predstavlja stvarno i mogućnost jedne potpune promjene demografske slike tog prostora i čitave Bosne i Hercegovine, jer za određen broj godina, do nekih 5 godina, ti ljudi mogu, ako se zadrže ovdje, da dobiju državljanstvo i da na kraju budu učesnici na izborima, da budu punopravni građani Bosne i Hercegovine, gdje imaju pasoš Bosne i Hercegovine, pa da onda idu u Evropu kao što mi svi idemo sa ovim našim pasošima. U svakom slučaju imalo bi daleko sežne posljedice. Svakako, ali rukovodstvo Republike Srpske je prepoznalo to. Predsjednik Dodik je najavljivao i čak prije nekoliko godina da to može da se desi. Mnogi su tada jednostavno nisu vjerovali u to i nisu ništa ni radili na tom pitanju. Sada kad se upravo to desilo, o čemu je on govorio, oni ne znaju šta da radi i nemaju nikakvo rješenje. Jednostavno su prepustili da se to stihijski dešava i rješava samo od sebe, očekujući da će ti ljudi da odavde odu, da njima nije cilj da ostanu u Bosni i Hercegovini. Ali evo, sinoć sam gledao upravo jedan prilog gdje je upravo jedan migrant koji se nalazi u Sarajevu kaže da hoće da ostane u Sarajevu. I nije jedini. Mnogo takvih već ima koji su tu nekoliko mjeseci, koji su tu već se snašli na neki način i izgleda im sasvim zadovoljavajuće za ono što oni traže, gdje da mogu da žive. Tako da je zaočekivati da će mnogi od njih da ostanu, a to je nešto što Srbima, naročno područje federacije, nije potrebno. A nam u Republici Srpskoj apsolutno nikako nije potrebno. Evo, gospodine ministre, još jedan problem posljednjih dana. Prvo smo imali napad na kolegu novinara, također desio se i napad na kolegu snimatelja sa radiotelevizije Republike Srpske. Kako sve to komentarišete? Da li možemo očekivati da se napad na novinare uskoro tretira kao napad na službena lica? Pa ja sa ove pozicije ministra unutrašnjih poslova, a mislim da svaki normalni i razuman čovjek mora da osudi napade na novinare. Novinarska profesija je jedna od veoma bitnih u svakoj zemlji, tako i u našoj, tako i u Republici Srpskoj. Svakako da nikom nije drago da imamo napade na novinare. Novinari imaju pravo da rade svoj posao slobodno, da iznose svoje mišljenje onako kako oni smatraju i da prenose vijesti kako oni smatraju da to treba.
i to apsolutno podržavam. I mislim da niko nema pravo da ugrožava, naročito ne život novinara zbog onoga posla koji on obavlja, to govorim iz razloga, zato što to stvarno smatram tako i što je novinarski posao dosta blizak policijskom poslu. Svakodnevno se novinari i policajci susreću na raznim radnim zadacima. Također je sve jedan policajac koji radi svoj posao, niko nema pravo da ugrozi njegov život. Ali zadnjih par godina dešavaju se stvari da se jednostavno profesija i novinara i policajca na neki način, teško je naći pravu riječ šta reći, ali se i podcjenjuje i pokušava da na neki način da se podcjeni u tom smislu, da ono što novinari kažu stavlja im se meta na čelo. Evo i svjedoci smo zadnje dvije godine mnogih napada na Ministarstvo unutrašnjih poslova, na policiju Republike Srpske. Niko ne razmišlja o tome. Mi u zadnjih godinu dana, u ovoj godini, imamo mnogo više napada na policiju Republike Srpske, fizičkih napada, nego što je to bilo proteklih godina. I to doprinosi upravo zbog toga što su mnogi političari uzeli sebi za pravo da također podcjenjuju policiju Republike Srpske, da iznose veoma loše ocjene u policiji Republike Srpske i svojih političkih ubjeđenja. Policija Republike Srpske radi veoma dobro. Svih ovih godina, zadnjih 4 godine mogu da pričam, pričao sam o tome i u Narodnoj skupštini gdje smo podnijeli izvještaj o radu Ministarstva unutrašnjih poslova. Imamo jednu uzlaznu liniju, jedan dobar trend rada policije koji pokazuju rezultati, statistički podaci koji su prepoznatljivi, koji su svima dostupni, koji mogu da ih vide, a mislim i na terenu da to ljudi znaju i da mogu da osjete. Činjenica je da postoji određeni pojedinačni slučajeva koji ih uvijek izazivaju pažnju javnosti, koji su problematični, ali gdje ih nema. Znate, u Americi svakih 10 ili 15 dana neko pucanje, masovna ubistva ljudi i tako dalje. Normalno ne možemo da se poredimo sa jednom Amerikom. Nama to i ne treba i ne želim da se takve stvari dešavaju ovdje, ali pojedinačne stvari se dešavaju. To je život, u životu se dešavaju mnogi stvari. Pa poput i napada na policajce, ali i napada i na novinare. Mislim da jednostavno na neki način policija je zaštićena zakonom i kažnjivo je napasti policajca, bez obzira na to mnogi uzmeju sebi za pravo da to rade. Svakako da će biti sankcionisani zbog toga. Mislim da se može i treba pronaći neko zakonsko rješenje koje može da štiti novinare i novinarsku profesiju. Da li je to neki poseban zakon o zaštiti novinara i njihovog rada i posla, da li se može smatrati napadom na službeno lice ako se novinar već proglasi zakonom kao službeno lice, svakako da će onda kazne biti mnogo veće i nadam se, ako se to uradi, Narodna skupština mora da odluči o tome i da razgovara o tome, ali neko rješenje je potrebno pronaći da bi se novinari zaštitili. Jer evo imamo smo podatak sada i prilikom napada na Vladimira Kovačevića da je on 41. novinar koji je napadnut u Bosni i Hercegovini, pa imali ste i u Federaciji prebijanja također novinara i slične stvari. Znači, ljudi se jednostavno odlučuju da na neki način se osvete ili kazne novinara za nešto što je on napisao, nešto što je uradio. Da li ovaj slučaj konkretno ima veze upravo sa takvim stvarima i sa njegovim radom ili sa nekim njegovim ličnim odnosima sa drugim ljudima, vidjet ćemo šta će istraga da pokaže. Mi imamo trenutno određena saznanja sa uviđaje, pronađeni određeni predmeti koji mogu da posluže u daljoj istrazi. Već je saslušan više od 20 ljudi, privedeno i saslušano. Imamo određene podatke, vidjet ćemo u kom pravcu će otići ta istraga. U svakom slučaju bilo bi veoma značajno i bitno da se otkrije ko je taj napadač. Uvijek čujemo sa strane oni koji opet žele na neki način da to zloupotrebe, pošto je on novinar BN-a, da je on pisao nešto o vlastima što se vlasti nije svidjelo, pa je neko iz vlasti naručio njegovo prebijanje, premlaćivanje i tako dalje, ali apsolutno stojim iza toga da to nije tačno i mislim da se to ne može vezati sa tim. Može nama da se ne sviđa ono što BN televizija radi godinama, ali kome bi sada trebalo iz vlasti da pred kampanju napadne nekog njihovih novinara, a recimo godinama unazad nikom nije palo na pamet to da uradi. Znači, to je apsolutno jedna glupost, ali očito ima oni koji pokušavaju takve situacije da iskoriste i da zloupotrebe. Nadam se, stvarno da se nadam da će policija uspjeti da rasvijetli ovo do kraja i da dođemo do toga da vidimo ko su ti napadači koji su uzeli sebi za pravo da napadnu jednog novinara koji samo radi svoj posao.
Svi se nadamo, naravno, da će biti riješen taj slučaj. Evo, danas ste u posjeti, znači, Hercegovini. Policijska uprava našeg grada Trebinje zaista pokriva ogromnu razuđenu teritoriju. Ono što se nekako nametalo kao problem, čini se, u prethodnom periodu, jeste nedostatak broja policijskih službenika. Da li se može očekivati neko povećanje s tim u vezi? Da, svakako da radimo na tome. Mi trenutno imamo 240 ljudi koji su završili policijsku akademiju, koji trenutno odrađuju praksu širom Republike Srpske i oni bi trebali već u oktobru da budu raspoređeni širom Republike Srpske. Znači 240 novih mladih policajaca, obučenih, školovanih, koji su veoma dobro prošli na policijskoj akademiji, nisu imali ni jedan problem, ni jedan incident, pokazuju dobre rezultate i u odrađivanju praktičnog dijela rada i dobit ćemo znači novih 240 policajaca. Ove godine proveli smo već selekciju za novu generaciju policajaca koju ćemo školovati na Policijskoj akademiji. Preko 330, znači 330 i možda koji ne znam tačan broj sada, ali pošto je bilo određeni par žalbi u selekciji koje ćemo vidjeti da li će još biti usvojeni ili ne, da li ima osnova za to, ali znači oko 330 novih mladih policajaca počinjemo u oktobru da školujemo na Policijskoj akademiji Republike Srpske. To je najveći broj otkad postoji školovanje policije u Republici Srpskoj. Nikad nismo imali takvu generaciju. Čak i ovih 240 je jedna od najvećih. Sa tim brojem, kada oni izađu i završe policijsku akademiju, rasporedimo i širom Republike Srpske, dobit ćemo sigurno jedan novi potencijal mladih ljudi, mladih policajaca. Mogu da kažem da smo završili jednu veoma dobru selekciju, da smo odabrali stvarno najbolje. Bilo je prijavljeno preko 1200 ljudi, znači postoji velika zainteresovanost za rad u policiji. Mladi ljudi prepoznaju da je to posao koji im je primamljiv, koji je interesantan, ali smo uz jednu veoma dobru selekciju odabrali one najbolje i njih ćemo da odškolujemo i nadam se da će svi da prođu policijsku akademiju onako kako to treba, da nauče sve što je potrebno da bi bili dobri policajci i da budu na usluzi narodu u Republici Srpskoj. Svi se nadamo tome, naravno. A samim tim i Hercegovina će da dobije određen broj ljudi, uglavnom koji su sa ovog prostora konkursa, ali mislim ove generacije od 330 da je više Hercegovaca nego u jednoj generaciji do sada što je bilo i mislim da će to biti broj koji će stvarno dosveži policijske stanice u čitavoj Hercegovini i da će to biti vidljivo i prepoznatljivo i osjeća se svakako u poslu kao i u čitavoj Republici Srpskoj. E onda se mi Hercegovci tome posebno radujemo. I gospodine ministre, pitanje za kraj, ocjena stanja bezbjednosti u svim segmentima u Republici Srpskoj. Pa evo, kao što sam već u ovom razgovoru rekao, mi smo prošlu godinu završili kao jednu, rekao sam to već ranije i u Skupštini, kada sam pričao o tome i kad sam podnosio izvještaj za 2017. godinu kao najbolju godinu od kad postoji Ministarstvo unutrašnjih poslova po rezultatima koje je napravilo Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske i jedan uzlazan trend svih ovih zadnjih godina. Nadam se da će ova godina biti približno takva s obzirom da kao predizborna godina nosi sasvim drugu problematiku i već se vidi iz određenih stvari na terenu da postoji dosta nekih problema koji se ne dešavaju baš svake godine, ali jedna predizborna godina kao u svakoj državi nosi neke određene turbulencije gdje ljudi jednostavno u određenim segmentima i života i odnosa sasvim se drugačije ponašaju i to dovede do određene problematike koja nije specifična za svaku godinu. Ali dobro, borimo se sa tim i mislim da će ova godina da bude na nivou, nadam se, bar proteklih godina prosjeka i da će policija Republike Srpske da odgovori zadatku. Kao sam rekao, pojedinačni problemi uvijek postoje, nikad ih ne možemo izbjeći, uvijek će ih biti, to je jednostavno život. Svi to znamo, da nema problema takvih, ne bi trebali ni postoji policija. Ali kao što znate, u svakoj državi postoji policija upravo zato što se susreću sa mnogim problemima. Iz tog razloga policija provodi zakon i nadam se da ćemo odgovoriti svim zadacima koji stoje pred nama u ovoj godini, da ćemo predizbornu kampanju koja nam upravo predstoji provesti u jednom korektnom odnosima između svih stranaka i bitno je da ljudi shvate da je to jedna politička priča za koju mogu da glasaju, za koju će odlučiti, za koga da glasaju, na kraju da se završe ti izbore, da se formira i nova vlada do kraja godine i da
pokrenemo nove procese, bez obzira ko će da bude na vlasti, ali ja sam siguran evo da ova vlada da je uradila mnogo za Republiku Srpsku, da će građani to da prepoznaju i da daju svoje glas onima za koje smatraju da će za njih najviše i da urade. Ali da ćemo do kraja godine da imamo novu vladu koja će da pogura Republiku Srpsku dalje u svim segmentima razvoja što našim građanima treba. Gospodine Lukač, hvala vam na izdvojenom vremenu i gostovanju Vijestima Herceg Televizije. Hvala vam. Gost Vijesti Herceg Televizije bio je Dragan Lukač, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske. A premijeri Srbije i Srpske zajedno sa gradonačelnikom Lukom Petrovićem zvanično su otvorili i vrtić Srbija, koji je izgrađen donatorskim sredstvima vlade Srbije. Otvaranju je prisustvovao i veliki broj sugrađana, a sve je pratila naša Tanja Tomić-Škero. Dragana, upravo tako, najbrojnije Trebinjsko naselje od danas je zvanično dobilo objekat koji je mališanima bio i tekako potreban. Dječji vrtić Srbija izgrađen je uz pomoć donacije vlade Republike Srbije. Za izgradnju ovog modernog objekta utrošeno je 1.000.000 maraka, a već za nekoliko dana ovde će odzvanjati upravo kao i sada dječja graja. Predlažem da poslušamo šta su to dvije premijerke rekle. Hvala vam, presrećen sam što sam danas u Trebinju. Drago mi je što nas je predsednica vlade Republike Srpske pozvala da upravo u Trebinju imamo 9. zajedničku sednicu vlade Republike Srbije i Republike Srpske. I hoću da kažem da u stvari sve počelo nekako ovo što danas otvaramo ovde 2014. godine kada je Aleksandar Vučić postao premijer Srbije. I ja sam ovde danas kao predsednica vlade Republike Srbije, ali takođe i u ime predsednika Republike Aleksandra Vučića, koji je 2014. rekao odlične su reči, super su reči, ali daj da vidimo šta mi možemo da napravimo u delu. I od 2014. godine, zahvaljujući njegovoj inicijativi, zahvaljujući svim fiskalnim reformama i ozbiljnosti Republike Srbije, mi smo uspeli da kroz različite projekte, donacije, investicije Republici Srpskoj damo preko 21 milion evra. Ovo je jedan od mnogobrojnih projekata koji se realizuju širom Republike Srpske i oni nose, osim toga što znači određenu finansijsku podršku da dođete do nekog projekta, oni mnogo više znači od novca koji je uložen, zato što svaki projekat koji podrži Srbija pokazuje da Srbija vodi računa o Republici Srpskoj, da hoće da ostavi trag i pečat u našim opštinama i da to služi našim građanima. Naravno, posebno smo zadovoljni što je ovo objekat koji služi našoj djeci i služi našim porodicama, majkama koje, ili očevima koji ostavljaju svoju djecu, odlaze na posao ili imaju neke druge obaveze, da znaju da će boraviti ovako lijepim uslovima, dobrim uslovima, i naša je namjera da širom Republike Srpske svi vrtići izgledaju ovako, da sve naše škole budu dobre i da izgledaju lijepo, da s mirom ostavljamo tamo našu djecu i znamo da će i oni, ali i prosvjetni radnici, raditi dobrim uslovima. Želim mnogo sreće, uspjeha svim zaposlenim u ovom vrtiću, svima onima koji su dali doprinos, želim da se zahvalim, a naravno posebno želim da se naša djeca ovdje ugodno osjećaju. Sigurna sam da će to biti odlično, izgleda sve ovo. Hvala lijepo i još jednom hvala Ani što je došla ovdje da zajedno otvorimo ovaj vrtić i da pokažemo koliko je važno i koliko toga možemo kad smo zajedno. Hvala. Što su došli na djelo, zahvalni smo upravo njima dvijema i predsjednicima, gospodinu Miloradu Dodiku i gospodinu Aleksandru Vučiću, koji su našu inicijativu za izgradnju ovog dječjeg vrtića Srbija prihvatili, prebacili nam novac 500.000 evra i evo, nakon samo nekoliko mjeseci izrade projektne dokumentacije, rješavanja imovinskih odnosa, provođenja tenderske procedure, izvođenja radova, i kao što vidite danas ovaj vrtić je prepun i od ponedjeljka djeca dolaze u ovaj vrtić. Hvala im još jedan put, velika nam je čast, velika nam je čast danas da ovakav događaj imamo u Trebinju, kakav nije zapamtilo Trebinje. Hvala vam. U Trebinju su danas potpisani ugovori za zapošljavanje 165 ljudi, među kojima je najviše onih za odrađivanje pripravničkog staža. Sastanku su prisustvovali i lokalni privrednici. Zajedno sa republičkim institucijama grad Trebinje provodi programe zapošljavanja i samozapošljavanja. U sinergiji Zavoda za zapošljavanje i gradske vlasti mladi ljudi dobijaju šansu, stiču nova znanja i iskustva, što je jako važno, rekao je gradonačelnik Trebinja Luka Petrović.
On je istakao da ovakve programe svakako treba nastaviti, ali da ovaj primjer treba da slijede i druge lokalne samouprave, kako bi mladi ljudi ostajali u Republici Srpskoj. Ono što je važno reći da grad Trebinje također paralelno republičkim institucijama provodi programe zapošljavanja i samozapošljavanja i angažovanja ljudi u pripravničkom volonterskom stažu i svesrdna aktivnost i republičke institucije kao što je Zavod za zapošljavanje kao i grada Trebinja doprinijela je tome da je broj visoko obrazovanih koji nije imao pripravnički i volonterski staž 1. decembra 2016. godine bio 242 na Zavodu za zapošljavanje, a danas konstatujemo da je ostalo 40 i nekolika slučaja koji nisu riješili pripravnički i volonterski staž, odnosno još uvijek nisu angažovani, što ne znači da neće biti u narednih par mjeseci. Moram da naglasim da smo u Trebinju prošle godine u ovom periodu imali negdje oko 2800 nezaposlenih lica, danas imamo negdje oko 2500 nezaposlenih lica. Cilj Zavoda i grada Trebinja je da taj broj pokušamo spustiti ispod 2000 u ovoj godini. Ovi projekti što smo proveli danas, Zavod i grad direktno utiču na smanjenje nezaposlenosti u Republici Srpskoj, znači danas smo omogućili zapošljavanje 165 radnika iz Trebinja, a ukupna sredstva koja smo plasirali u grad Trebinje su 675.000 konvertibilnih maraka. Sastanku je prisustvovalo 46 lokalnih privrednika, jedan od njih je i Dragan Aleksić. Kaže da su i prošle godine zaposlili određen broj radnika preko zavoda, od kojeg su dobili podsticaj za poreze i doprinose u iznosu od 17.000 maraka. Trenutno zapošljavaju 150 radnika. Planovi za proširenje postoje. Nastojimo da povećamo taj broj radnika. Tu su nam na našu obostranu korist od velike pomoći ljudi Zavoda za zapošljavanje, gdje za potrebe za ljudstvom apliciramo najprije prema njima i gdje vrlo često sve naše potrebe zadovoljimo preko Zavoda. U razgovoru sa privrednicima zaključeno je i da je neophodno vršiti prekvalifikaciju i dokvalifikaciju radne snage za što je potrebno između 3 i 6 mjeseci. Prošle godine smo primili 6 radnika, u ovoj godini smo primili ponovo neki 6 ili 7 radnika, koristili smo sredstva za zapošljavanje, tako da to je dobro za taj nekakav početak. Radna snaga je uglavnom drugih branši, zato što nisu do sada, škola nije izbacivala kadrove mesara. Primili smo pripravnicu, nadam se da će steći znanje, dovoljno do znanja koje će moći da primjeni ili u našoj školi ili bilo gdje drugo. S obzirom da Trebinj ima tendenciju razvoja turizma, ja očekujem da će interesovanje za učenjem stranih jezika biti povećano. Nezaposlenost u Republici Srpskoj u ovoj u odnosu na isti period prošle godine smanjena je za 10%. Trebinje je specifično i po ekspanziji turizma posljednjih godina, a nadležni su istakli da će učiniti sve da proizvedu kvalitetan kadar u ovoj oblasti. A grad Trebinje raspisao je javni poziv za raspodjelu novčanih sredstava za pomoć djeci iz područnih odjeljenja trebinjskih osnovnih škola Vuk Karadžić i Jovan Jovanović Zmaj. Kriterijum za ostvarivanje prava na finansijsku pomoć su da dijete pohađa nastavu u jednom od ovih područnih odjeljenja kao imovinsko stanje porodičnog domaćinstva. Sredstva će biti dodjeljivana tokom 9 mjeseci u iznosu od 50 do 125 maraka. Rok za podnošenje prijava je 7. septembar, a prijave se podnose u administrativnoj službi gradske uprave. Više informacija svakako možete pronaći na sajtu. A u Trebinju je juče održana druga sjednica Centra za agrarni razvoj mediteranskog područja Hercegovine, kojoj je prisustvovao i resorni ministar Stevo Mirjanić. Zaključeno je da je formiranje centra potpuno opravdano s obzirom na potencijale ovog područja. Pored postojećih projekata koji se već realizuju, postoje planovi i za nove. Do kraja septembra Hercegovina će dobiti i specijalnu mašinu za rekultivaciju zemljišta. Formiranje Centra za unapređenje poljoprivrede na području Hercegovine, koji obuhvata 4 lokalne samouprave, Trebinje, Bileću, Ljubinje i Berkoviće, potpuno je opravdano, rekao je ministar Stevo Mirjanić.
imajući u vidu sve potencijale, prije svega prostor od 2100 kvadratnih kilometara gdje živi nešto manje od 50.000 stanovnika. On je istakao da je u posljednje 4 godine na ovom području investirano 15 miliona maraka, a sa sistemima za navodnjavanje čiji se završetak očekuje čak 25 miliona. Mirjanić je rekao i da su dogovorene aktivnosti na jačanju zadruga i povezivanju sitnih proizvođača. Dogovorili smo se da posebno usmjerimo našu aktivnost na završetak onih projekata koji su u toku i da otvorimo ne samo razgovor, nego našu aktivnost da usmjerimo u konstituisanje i novih projekata. U prvom redu da se nastave projekti sistema za navodnjavanje, istovremeno sa projektom uređenja zemljišta. Znači, ova dva projekta trebalo bi ići jedan uz drugi i to je u stvari najvažnije razvojno pitanje Mediteranske Hercegovine. Gradonačelnik Trebinja Luka Petrović rekao je da se do kraja septembra očekuje isporuka mašine za rekultivaciju zemljišta, a koja godišnje može da obradi 60 hektara nekultivisanog zemljišta. Grad Trebinje već je podnio zahtjev za 516 hektara prepoznatih površina zemljišta koje je moguće kultivisati. Ja mislim da je vrlo važno da snažnu podršku poljoprivredi imamo od strane ministarstva, da smo mi se okrenuli razvoju poljoprivrede uvažavajući činjenicu da je Trebinje turistički grad i da nam je potrebna ogromna količina zdrave organske hrane i u tom smislu smo pogodili što smo formirali Agrarni fond grada Trebinja koji sve više, da kažemo, vremena provodi na prepoznavanju ljudi koji žele da se bave poljoprivredom, povećavanju broja komercijalnih i nekomercijalnih gazdinstva, a samim tim i omogućavanju proizvodnje domaćih zdravih proizvoda. Petrović je ukazao i na značaj Centra za agrarni razvoj, navodeći da će biti stvorena mogućnost plasiranja domaćih proizvoda u 13 hotela na području grada i u više od 20 restorana. On je rekao i da će biti pojačan rad savjetodavne službe u Hercegovini, prije svega u oblasti proizvodnje vina i vinogradarstva koji su se najviše i razvijali u posljednjih 20 godina. U tom smislu će ministarstvo naći odgovarajuće rješenje i sigurno odgovarajuće kadrove koji će nam pomoći ne samo u smislu savjetodavnom, već i u smislu ispitivanja. Mi znamo već da imamo laboratoriju u kojoj se ispituju uzorci vode, alkohola i tako dalje pri hidroelektranama Trebišnici, ali ovdje je potrebno nabaviti i dodatne opreme kako bi se dobili odgovarajuće deklaracije i atesti i kako bi mogli ići ka proglašenju geografskog područja. Sjednici su prisustvovali predstavnici opština koje obuhvata Centar za agrarni razvoj mediteranskog područja Hercegovine. Režiser i ilirni tvorac Andrić Grada, Emir Kusturica, izjavio je danas Crni da je ruski pisac Zahar Prilepin poseban čovjek koji je sebe stavio u službu vojske da bi bio rame uz rame sa Tolstojem, sa Turgenjevim, koji su bili pukovnici ruske carske vojske. Taj Mekčić ne samo što me posjeća na onaj kuhinski kredenac sa stranicama čije baglame su popustile, pa unutra zjapi prazno i duva promaja, nego je naučio da laže i izgovara besmislice i to sve jednu za drugom. Prilepin i Dodik se nikad nisu sreli. I to još da su se sreli u Andrićgradu, gdje su kovali planove da ruše opoziciju. Prilepin je jedan poseban čovjek koji pokušava, pored toga što je napisao veliki roman, možda jedan od najvećih današnjice, da bude kao i Tolstoj, kao i Turgenjev, dakle vojnik. Kao takav on može biti laka hrana ovim lovcima što traže, što nisu u stanju da ulove jedan pravi realan prekršaj, nego tako se ubacuju te apstraktne sfere gdje obavještajni rad je zapravo prethodnica bilo čemu što bi moglo eventualno da koristi ljudima. Dakle, zaustavljen na granici neko ko se upisao u istoriju literature sa velikim romanom, a onda, pošto se retroaktivno sve uspostavlja,
onda laž ide na najviši stepen. Da se njih dvojica, pa eto izgleda i ja s njima, treo u Andrić gradu. Niti je Dodik bio s prelepinom Andrić gradu, mislim da se nikad u životu nisu ni sreli, a za Andrić grad odgovorno stojim da nisu. Na UNESCO-voj reprezentativnoj listi nematerijalnog kulturnog nasljeđa nalaze se srpska slava i kolo. Upravo na toj listi uskoro bi trebalo da se nađe i treći srpski narodni običaj – pjevanje uz gusle. Odluka će biti poznata zadnje sedmice u novembru, kada zasjeda Međunarodni komitet koji donosi odluku o upisu. A informacije o vremenu saznaćemo od Tanje Tomić-Škero. Tokom dana sunčano uz umjerenu dnevnu oblačnost i ponovo toplo. Vjetar slab i promjenjiv, a u Hercegovini bura u slabljenju. Najviša dnevna temperatura vazduha od 23 do 28, u planinama od 19, ponegdje na jugu i sjeveru oko 30 stepeni Celzijusa. Sutra ujutro vedro u većini predjela, još samo ponegdje u centralnom pojasu, posebno u kotlinskim predjelima, bit će umjerene oblačnosti te svježe, a na planinama prohladno. Tokom dana sunčano uz umjerenu dnevnu oblačnost i ponovo veoma toplo. U poslijepodnevnim časovima na istoku rast oblaka, nestabilnosti koji će usloviti pokoji lokalni pljusak i grmljavinski proces. Na zapadu i sjeverozapadu će se također labilizovati atmosfera, tako da u tom regionu će postojati uslovi za grmljavinu i pljuskove prema noći na petak. U ostalim predjelima suvo. Sutra vjetar slab uglavnom zapadni, na istoku promjenjivog smjera, a u Hercegovini tokom dana umjeren jugozapadni. Minimalna temperatura od 12 do 17, a najviša dnevna od 28 do 33 stepena, ponegdje na jugu i sjeveru do 35 stepeni Celzijusa. I bilo je to sve u vijestima. Hvala vam za pažnju. Do gledanja.